Uslijed veće količine snijega koja se prethodne noći spustila nad Sandžakom, prohodnost puteva bila je otežana posebno u visinskim prijedjelima. Na relaciji Sjenica-Nova Varoš-Prijepolje zbog količine snježnog pokrivača, ali i niskih temperatura koje su ovog jutra išle i do minus 8, stvorio se sloj leda, pogotovo na planini Zlatar, koji je vozila stavljao van kontrole na pojedinim dijelovima puta. Dežurne službe aktivne su bile i na terenu od ranih jutarnjih časova, poručuju da se prvog dana aprila ne pamti nešto slično u posljednje vrijeme. Naša ekipa prošla je tom dionicom. Pogledajte šta je oko kamere zabilježilo.